dobrodan. Danas ja srela sam najbolji mladi hrvatski pijanist Ivan Vihor. Drago mi je. Drago mi je. Stvarno zahvalim, zahvala i veselim se, moja čerka u trubu i ja veselimo se, možemo slušati vaš predivnu glazbu. Hvala vam najljepša na komplimentu, jako dobro pričate hrvatski, jako mi je drago evo, da dajem ovaj intervju i bila mi je čast da sam nastupao ovdje i svirao, bilo je jedno predivno iskustvo, publika me jako lijepo dočekala i evo, stvarno je jedno predivno iskustvo, stvarno sam još po dojmovima. Kakvi su prvi dojam u Koreji? Prvi dojam u Koreji je fantastičan, jako mi se sviđa, najviše mi se sviđaju ljudi, ja sam imao čast i priliku da zapravo studiram sa dosta Korejaca kad sam bio na konzervatoriju u Bergamu, tako da imam puno prijatelja. A što se tiče ostatka Koreje, naravno jako je lijepo, međutim, nažalost, imam samo 2 dana ovdje, tako da neću stići pogledati svih 5 palača u Seulu, ali nadam se da će biti uskoro prilike da se ponovno vratim. Samo 2 dana? Samo 2 dana, nažalost. Šteta. Kad je najsretniji kao glazbenik, a kad je najteže biti glazbenik? Pa najsretnije je kada vidim da je publika reagirala ovako kako je reagirala danas, da se ljudima sviđa ono što su čuli i da sam uspio prenijeti neke emocije. A najteži trenutak je kada smo sami ispred instrumenta, kada sviramo doma i niko nas ne sluša i ne znam hoće li to što radimo, to što vježbamo se sviđati i da li će se finalni rezultat sviđati ljudima koji nas slušaju. To neznanje i ta nedoumica zapravo nas drži u nekakvoj polu negativnoj energiji, da tako kažem. Za mene, Hrvatska mi je ljubav za uvijek, a možete li jednoj rečenici, za vas glazba je? Glazba je sve ono što osjećamo. A Hrvatska? Hrvatska je zemlja puna mogućnosti. Zemlja puno mogućnosti. Aha. Vi ste iz Rijeke. Ja sam iz Rijeke, rodom. Aha, a ja čestitam vam što ste osvojio nagradu kao prvi ne Talijan. Hvala najljepša. Sljedeće godine imate li vaš planovi? Pa planovi su naravno nastavljati raditi, vježbati novi repertoar. Imam već nekoliko zakazanih nastupa, nadam se da će ih biti još. Pomalo su se stvari pokrenule od kako je pandemija završila, pa se nadam mnogobrojnim angažmanima. Nadam se opet uđete u Koreju. Pa ja se isto nadam, evo, da će ponovno biti dolazak u Koreju. Hvala za intervju. Hvala vama. Thank you.
moje novo hrvatsko ime Svjetla, Svjetla Mudrić, pijanist, glazbenik, Ivan Vihor je full name? Full name. Okay. On mi je zvao. Napravio me. 아주 영광입니다.